Leskovac je u periodu posle oslobođenja od Turaka krajem 1877. godine do početka Prvog svetskog rata prerastao od trgovačkog i zanatskog centra u centar tekstilne industrije od nacionalnog značaja u Kraljevini Srbije. Zahvaljujući tome, upravo na razmeđi vekova, ušao u društvo četiri grada u Evropi koji su nosili naziv Manchester. Na uspon tekstilne industrije u Leskovcu najviše je uticalo stanovništvo, to jest geografski položaj Leskovca, zatim gusta naseljenost leskovačkog kraja, sopstveni kapital, razvijena trgovina gajtanom i u žarijom i stanovništvo fokusirano na rad i zaradu. U periodu između dva svetska rata u 20 tekstilnih fabrika i većih radionica radio je preko 2.500 radnika. Kvalitet leskovačkih štofova je bio na izuzetno visokom nivou u rangu engleskih štofova.